U studiju su sada sa mnom, na moje veliko zadovoljstvo, mladi studenti, ljudi koji aktivno rade na podizanju nivoa svijesti o svemu onome što jeste značajno u studentskom životu, predstavnici ISEC-a Miloš Stjepanović i Tereza Vujošević. Dobar dan i dobrodošli u emisiju 5 do 5. Dobar dan, bolje vas našao. Nije prvi put da govorimo o ISEC-u, ali danas ćemo govoriti o rekrutaciji novih članova, o tome što znači zapravo biti u ISEC organizaciji i prosto koliko to mogućnosti otkriva, tako? Jeste. Eto, ali prije nego što to uradimo, zajedno ćemo pogledati jednu priču koju je radila naša nova koleginica Ivona Stanić. Riječ je o studentskim razmjenama. Vidit ćemo koliko su crnogorski studenti uopšte zainteresovani za studentske razmjene i koliko univerzitet, i konkretno Univerzitet Mediteran, može u tome svemu da im pomogne. Među studentima u Crnoj Gori vlada sve veće interesovanje za studentske razmjene koje realizuju univerziteti. Pojam studentske razmjene podrazumiva ostvarivanje dijela studijskog programa na stranom univerzitetu, odnosno odrađivanje stručne prakse u nekoj stranoj ustanovi. Osim što poboljšava akademski i lični razvoj studenta, studentske razmjene doprinose sveukupnom kvalitetu obrazovnog sistema. Pitali smo crnogorske studente šta misle o studentskim razmjenama i evo šta su nam oni kazali. Nemam nikakvog iskustva, ali volio bih da mi se ukaže prilika da odem na nekoj drugoj državi i pokušam da usavršim svoje znanje što je više moguće. Pa do sada nisam imao iskustva da idem u razmjeni sa fakultetom, ali svakako da bih želio u nekom budućem periodu da steknem to novo iskustvo. Do sada nisam, ali planiram uglavnom da imam. Nažalost ne, u toku studiranja na fakultetu nisam baš imao neko pretjerano zainteresovanje tada, što nažalost nisam iskoristio ponude koje je fakultet nudio tad, ali generalno imam neke volje da u svom polju nekako izučavam nešto dodatno novo vezano za recimo grafički dizajn ili za konkretno filmsku montažu ili tako nešto. Mislim da je to super projekat jer svakako da kvalitetnim studentima treba dati šansu da odu, vide, pokupe neka nova iskustva i dođu bogatiji sa većim znanjem i iskoriste to na pravi način i pomognu razvoju grafičkog dizajna konkretno u Crnoj Gori. Univerzitet Mediteran u Podgorici kontinuirano radi na uspostavljanju i unapređenju saradnje sa brojnim evropskim i svjetskim univerzitetima. Iz Kancelarije za međunarodnu saradnju Univerziteta Mediteran kazali su nam da je sve veća zainteresovanost naših studenata, kao i koji su to programi i stipendije koji su najpopularniji među njima. Pa studenti su iz dana u dan sve više zainteresovani. Kad je Univerzitet Mediteran počeo sa tim programima razmjene studenata, interesovanje je bilo na relativno niskom nivou. Najvjerovatnije iz tog razloga što su studenti bili neupoznati dovoljno sa tim šta proces razmjene studenata podrazumijeva i kakve su to njihove obaveze, ali ne samo obaveze, već i kakvi su njihovi benefiti od same razmjene. Međutim, nakon već 2 godine, uspješne mogu reći, to interesovanje je itekako poraslo, tako da mogu reći da je na zadovoljavajućem nivou, uzimajući u obzir broj raspoloživih stipendija i broj studenata koji naš univerzitet konkretno ima. Što se tiče same procedure, znači konkurs se objavljuje na internet sajtu Univerziteta Mediteran, što na naslovnoj strani, što u posebnoj sekciji koja se odnosi na međunarodnu saradnju, odnosno na stipendije. Studenti uglavnom, znači, sve informacije dobijaju tu, a kad je u pitanju dokumentacije koju treba da prilože, to je dokumentacija osnovna, znači vezano za njihov prosjek, ispite koje su položili tokom studiranja, zatim dokumentacija osnovna koju oni imaju, identifikacioni dokument, ne znam, neka opšta dokumentacija koju treba da prilože, pri čemu i to zavisi od konkursa do konkursa, odnosno od programa studiranja, jer nije za svaki program studiranja ista dokumentacija koja je potrebna za apliciranje. Erasmus Mundus program je najinteresantniji studentima, što zbog širokog spektra studijskih programa koji se nude, što zbog fleksibilnosti prilikom prijave. Jer za studente je jako bitno da što manje vremena provedu u tom samom procesu aplikacije, znači sve mogu online da odrade, tako da je za njih to nekako najjednostavnije i najprimamljivije. Iz čitave ove priče možete zaključiti da su studentske razmjene jako pozitivna stvar i da nije toliko teško otići, samo ukoliko se dovoljno potrudite i organizujete oko dokumentacije i opštih uslova.
Evo, poštovani i trenutni i budući studenti, vidjeli ste koje uslove treba da ispunite ukoliko želite da budete dio neke od studentskih razmjena. U svakom slučaju, pri svakom univerzitetu postoji kancelarija za međunarodnu saradnju, stoga informišite se, nije na odmet poći makar eto jedan semestar, ako ne i čitavu godinu, negdje drugo i završiti dio studija tamo. Ja nastavljam priču sa svojim gostima iz AIESEC organizacije. Bitno je odmah da napomenemo da ono čime se bavi AIESEC nije zapravo studentska razmjena, koliko pružanje opet inostranih iskustava, ali i u smislu volonterske i profesionalne prakse, ali tako? Jeste, ko će da počne da nam prosto objasni? Volio bih čisto da napravim jednu malu razliku između onoga što nude univerziteti, kako kod nas, tako i inostranstvo, i onoga što radi AIESEC. Univerziteti nude studentima priliku da odu na akademsku razmjenu, odnosno da slušaju kurseve na stranim jezicima, odnosno predmete na univerzitetima u inostranstvu. Kada se ti studenti vrate u Crnu Goru, oni će imati jedno divno iskustvo i imati konekcije sa ljudima iz inostranstva. Međutim, te konekcije nisu dovoljno cijenjene na tržištu rada u Crnoj Gori. Ono što AIESEC pokušava da pruži studentima jeste priliku da pođu u inostranstvo, ali i da steknu profesionalne vještine putem naših sistema volonterskih i profesionalnih razmjena. Odnosno, AIESEC pruža studentima mogućnost da u oblastima kojima studiraju razviju sposobnosti i vještine koje će biti cijenjene na tržištu rada u Crnoj Gori. Na koji način da ljudi dođu do vas i kako ide čitav taj proces apliciranja, prijavljivanja? AIESEC u Crnoj Gori tek od prošle godine počinje ponovo da radi i prva rekrutacija je bila krajem septembra u oktobru i mi smo prvi članovi. Nakon toga usredsredili smo se na odlazeće razmjene, što u stvari jeste jedan od osnovnih proizvoda same AIESEC organizacije svugdje u svijetu. I ostvarili smo 8 odlazećih razmjena u Evropi, tako da smo jako ponosni na naš dosadašnji rezultat. Ono što imamo dalje u planu jeste rekrutacija novih članova, te će od 3. februara do 7. februara biti postavljena aplikaciona forma na našoj Facebook stranici i vjerovatno svi ćemo šerovati na našim profilima istu. Tako da će oni koji su zainteresovani da postanu članovi AIESEC-a Crne Gore imati priliku da se prijave. Nakon toga ćemo 2 dana imati za odabir najboljih kandidata, nakon čega će uslijediti intervjui. A opet nakon čega se nadamo da ćemo uspjeti da odaberemo najkvalitetnije moguće kandidate koji će nam pomoći da razvijemo i nastavimo razvoj naše organizacije, ostvarimo još veći broj odlazećih praksi i uspijemo u cilju, najvećem cilju koji ima jedna AIESEC organizacija svugdje na svijetu, a to jeste stvaranje mladih lidera i kreiranje bolje budućnosti za nas i budućnost. Nade, sve, apsolutno. Ono što je meni posebno interesantno kada govorimo o čitavom procesu prijavljivanja, apliciranja za studentske prakse, kako volonterske, tako i profesionalne, jeste to što čovjek kad dođe u AIESEC, bude mu dodijeljen njegov buddy. Da. To je meni bilo jako simpatično. Taj buddy mu je zapravo mentor koji ga upućuje kroz sve ono što slijedi. Da. Koji je tu proces, Miloša, ćeš ti? Pa, kada se neki student prijavi za praksu, da vrši praksu u inostranstvu, prvenstveno mora da prođe taj aplikacioni proces, intervju i ukoliko zadovolji naravno kriterijume, a naši kriterijumi, mi se trudimo da naši kriterijumi budu što primjenjiviji na sve studente, bude mu dodijeljen taj, da kažem, mentor. Mentor bude jedan od članova naše organizacije koja je, sada kako je Tereza rekla, koja se širi i taj mentor je zadužen da pomogne njemu da na najbolji način predstavi našu zemlju u inostranstvu, ali i da na najkvalitetniji način realizuje praksu. Ono što je jako zanimljivo u samom tom odnosu između naših kandidata, odnosno naših studenata koji idu na razmjene i naših badije, jeste da oni stvaraju taj neki prijateljski odnos koji bude njegovan i u budućnosti. Ono što je još interesantno vezano za AIESEC jeste da ste nedavno imali neku vrstu izbora. Hoćete li vi objasniti kakvi su izbori bili u pitanju i koga ste izabrali? Dakle, i u prošloj emisiji vašoj imali smo prilog o našim izborima. AIESEC Crne Gore je sada izabrao novog predsjednika, novog internacionalnog predsjednika i to je djevojka iz Rusije koja ima
bogato ISEC iskustvo i koja će pomoći ISEC-u Crne Gore da rasprostrani ideje volonterskih i profesionalnih razmjena, ali pomoći nam da realizujemo neke projekte koji će okupiti ljude iz inostranstva i koji će imati značajan uticaj na našu studentsku, da kažem, javnost. Projekat na kojem trenutno radimo jeste, zove se Forum Youth to Business. Odnosno, cilj ovog projekta će biti da okupi ljude iz inostranstva, studente također, koji će oformiti jedan internacionalni tim i raditi na realizaciji ovog projekta. Sama poenta ovog projekta jeste da se studenti iz Crne Gore upoznaju sa našom preduzetničkom zajednicom, odnosno sa našim biznis okruženjem. Studenti iz Crne Gore će imati priliku da u nekoliko dana budu upoznati sa našim najvećim preduzetnicima i sa partnerima kako međunarodnog ISEC-a, tako i crnogorskog ISEC-a. Ovi ljudi koji će predstavljati naše preduzetničko okruženje će uputiti studentu uopšte šta se traži u Crnoj Gori, koje su to vještine koje preduzetnici, koje firme uopšte traže kada zapošljavaju studente i uopšte šta je to što će biti potrebno studentima u budućnosti za njihov dalji profesionalni razvoj. Nama je ostalo još toliko vremena, prosto da kažemo svim ovim mladim ljudima koji su zainteresovani da čuju više o ovoj priči, svakako će to moći kroz emisiju 5 do 5 jer ćemo nastaviti da sarađujemo. Kako je naziv vaše Facebook stranice? ISEC Crna Gora, dakle u drugoj polovini februara započet će ponovna promocija praksi za ljeto. I radit ćemo promocije na svim fakultetima, bit ćete medijski obaviješteni o svemu i nadamo se da će odziv biti dobar. Naša dosadašnja praksa je pokazala da smo vrlo kvalitetni i da nas mladi podržavaju, što će se, nadam se, nastaviti i u budućnosti. Sjajno. Kad ste vi tako dobri lideri, kako uopšte da vam ljudi ne vjeruju, prosto vam moraju vjerovati. Svaka čast zbog svega toga što radite i eto, kako sam vam rekao, sarađivat ćemo i dalje i prosto promovisati sve ove lijepe stvari.